Lokalni parlament održao je 50. sednicu Skupštine opštine Stara Pazova. Odbornici su u okviru dnevnog reda razmotrili predlog odborničkih grupa u Skupštini opštine za imenovanje članova opštinske izborne komisije opštine Stara Pazova. Odborničkoj grupi Aleksandar Vučić – Srbija pobeđuje pripalo je pravo na predlaganje predsjednika, odnosno zamenika predsjednika i 5 članova i 5 zamenika članova. Odborničkoj grupi Zelena stranka, Demokratska stranka, Narodna stranka, Pokret za opštinu Nova Pazova pravo na predlaganje 2 člana i 2 zamenika člana. Zatim odborničkoj grupi Ivica Dačić – Socijalistička partija Srbije pravo na predlaganje 2 člana i 2 zamenika člana, isto kao i odborničkoj grupi Srpska radikalna stranka. Opštinska izborna komisija biće formirana u skladu sa ovim predlogom.